Dakle, šta reći? Za ova dva tima, Pirot i Partizan u ova dva dana pokazali su najviše basketa, najviše znanja, najviše snage, najviše... Nema da te koliko. Najtrofejniji evropski trener koji posmatra uživo ovaj spektakl. Partizan je poveo 1-0. Evo Bijelice, evo Nikolića, gledat ćemo mnogo puta. Večeras gledali smo i tokom ova dva dana. Žestoko oba tima, veliki adrenalin kola, niko je verova sada. Zaboravili smo sigurno na umor. Ide Bijelica, 2-1. Da vidimo, Žuća Popović okrenuo i faul Filipovića. Ovo je možda, ali nema. Vezes svirao je ono što je video, a to je faul Filipovića nad Torbicom. 2-1 vodi Pirot. Da vidimo Marka Stevanovića, Čakarević do Stevanovića, Fita Koš. Dobar Partizan, dobar i Pirot, 2-2 trenutno. Filipović, Filipović za 2, imali preko Stevanovića, nema Čakarević hvata. Čakarević traži, evo Koš, lepo su odigrali odbranu. Dimitrije Đorđević, zove Filipovića da se vrati u igru. Bijelica želi da odmori malo. 11-11. 4,5 minuta do kraja. Našao je put Čekarović za Torbice. Koji ovakvu priliku ne propušta? Filipović. Pao sada. Pao sada naravno Torbice. Šuter i šuti i daj da vidimo. Čakarević promašio je, sjajna odbrana. Sad i napad je odbranu igra, Dragan Bijelica. Čeka Nikolića. Blokada sada, vratio mu je Čakarević. Đorđević nema. Ispravlja Đorđević, ide na drugi obruč. Ima koša, ima faula. Ne pocenjujte Pirot nikad. Pogledajte ovu majstoriju, nije Stefanović dovoljno udario Đorđevića da ga zaustavi da ne da koš, da vidimo da li je precizan. Sad jeste! 18-18 i sada Dimitrije Đorđević šansa da preokrene. Uvidimo, ovi su ovi momci u polufinalu turnira u Beogradu, bolje bio Pirot. Stevanović, Stevanović, 29-19. Kako sada nedostaje Filipović, ali nema snage, nema ni Bijelica, ode lopta u aut. Ode lopta u aut. Kako sada se povredi Filipović. Pitaju se navijači Pirota. Partizan napad za pobedu. Čakarević sa loptom. Čakarević u stilu. Sve na košu. Sada Pirot napad za pobedu. Filipović je stisnuo zube. Filipović je stisnuo zube. To je podmjega, to je da vodi živi. Dobra odbrana nad Filipovićem. Bijelica mora dvojku. Ceo koša. Šepa Filipović ne može, nema. Nema možda ni snage, a iz klop voli. Ponovo ima Partizan napad za pobedu. Prosili su jedni drugi po napad. Za turnir, da vidimo, Čakarević. Čakarević, do Popovića, Partizan osvaja!